الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى الله господар света صلاة и سلام посланику محمد صلى الله عليه وسلم uspomen čijeg imena smo se evo okupili večeras da proučimo mevlud, da se okupimo zajednički godišnji naš mevlud i da ugostimo naše musafire, današnjeg musafira kojeg selamim i predavača, profesora Izet Efendiju Čamđića, glavnog imama Međlisa islamske zajednice Zavidovići. Njega nije posebno potrebno dugo predstavljati, također selamim ovdje prisutne goste, kolege. Sabri Efendiju iz Braunschweiga, Efendiju Halilovića iz Lena, zatim Senajd Efendiju i Ejub Efendiju iz Osnabrika, zatim Efendiju Harisa iz Paderbona i tu je vjerovatno će doći u toku programa Džemal Efendija iz Esena. Draga braćo i sestre, ja vas selamim i želim da se večera zajedno svi ovdje u džematu Bielefeld lijepo i prijatno osjećamo. Moleći Allaha uzvišenog da na ovaj naš skup spusti bereket i blagoslov. Amin. Jedna još informacija, braćo i sestre, ako možete ovako tiši da budete, informacija da će nam ako Bog da u toku programa, nadamo se, priključiti, pridružiti i jedan od vrsnih učača Kur'ana, Kura Hafiz, glavni imam iz Zagreba, Hafiz Aziz Alili. Ovo jeste svakako prilika, braćo i sestre, da se večeras okoristimo. Ja posebno vas molim da evo ovaj dio programa koji smo ostavili ovoj mladosti večeras u ovom krugu, u ovoj halki, da popratimo. Jer ovo u ovom krugu ili halki jeste budućnost koja će poslije nas da nosi naš džemat i islamsku zajednicu. Upravo zbog toga jedni drugima trebamo biti oslonac, a njima večeras podrška. Selam alejkum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنك من تدخلي
Allah nagradi našeg hafiza. Doista je Kur'an lijek za naše duše, srca i uputa. Molim Allaha, gospodara svjetoga, da ga nagradi što nas je počastio. A prije nego što nam se naš predavač obrati, ja ću poselamiti ovdje posebno jedan naš dio starijih, osim omladnih koju sam na početku spomenuo, starijih džematlija, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko nije nema poštovanja prema starijima i samilosti prema mlađima, nije od nas. A tu su naš Hadžija Muharem, naš Mujo ovdje i naš, evo, možemo iz Paderborna reći Vahid, iako se on ne osjeća starijim, isto je naš, a isto je naš. Molim Allah Đelešanu da vas nagradi, a ja sam predavača, njega nije posebno potrebno najavljivati Bujrum Izet Efendija. Euzu billahi mine šeitanir rađim, bismillahi rahmanir rahim. Elhamdulillahi rabil alemin, vasalatu vasalamu ala rasulina ve nebina Muhammedin ve alihi ve sahbih žmin. Uvažene kolege, braćo i sestre, zahvaljujemo se uzvišenom Bogu i salavat donosimo na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Evo, raduje me, hvala dragom Bogu, da sam večeras ovdje s vama, a nekako me posebno, izuzetno raduje da je s nama Hafiz Aziz Efendija Alili. Ja ću vam podijeliti jednu moju impresiju kad sam ja prvi put čuo za to ime. Bilo je to 1983. Ja upisao medresu jedan seljačić iz Krčevina kod Zavidovića. Nama je Sarajevo bilo beskrajno daleko. I mi došli u Sarajevo u medresu i sada kažu ima u našoj generaciji zajedno s nama neki dječak Hafiz. Mi smo to išli izvirivati kroz vrata kako to izgleda. Kako to izgleda, dijete Hafiz. I evo vidite, danas smo, evo, na mnogim mjestima smo bili zajedno, tako Allah Đelešanuhu odredi i stvarno se radujem da je večeras ovdje s nama. On tako uči Kur'an da je to čudo. To je čudo. I ja bi rađe slušao njega nego sebe. Molim Allaha Đelešanuhu da mu podari dobro na oba svijeta i da nas još dugo, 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 ako Bog da, časti ovako divnim učenjem Allahove Đelešanuhu riječi. A slušali smo ovu djecu i oni su nas oduševili svojim programom i što me je posebno obradovalo, sadržaj njihovog mevluda, odnosno mevlud na kojem su oni posebno stavili težište je mevlud Safet Bega Bašagića. Pa me to podstaknu da i ja dam svoj doprinos jednom recitacijom. Mogu li? Sa istoka rujna zora rudi, sva priroda iza sna se budi. Zora nebo rumenilom šara, cvijeće pupove otvara. Na bokoru mirisave ruže ni slavuji, danas se ne tuže, već veselo pjesmice pjevaju velikome ovom događaju. Još ne biješe dobro ni svanulo, a kamoli sunce ogranulo kada Abdul Mutalibu javi da je biser njezine ljubavi sin njegova sina Abdullaha prije zore i ranog sabaha od svoga se sedefa rastao i ko alem u mraku zasjao. U tom času stari djed je bio pokraj ćabe i tavaf činio. Kad radosna vije s njemu dođe, odmah kući Amininoj pođe, cijelom grupom viđeni je ljudi što se bijehu zadesili tudi. Po arapskom starom običaju, majke djecu svoju sakrivaju. Ni jedna ga nikom vidjet ne da starješina dok ga ne pogleda. Kad opazi na vratima djeda, ona otkri sina Muhammeda. Svi prisutni u čudu gledahu i starome djedu čestitahu, što mu dade Bog unuka krasna, svijetla čela koji zvijezda jasna, oči su mu surmom podvučene i obrvam tankim obrubljene, lice mu je milije već sunce kada zlati izjutra vrhunce, uz ostala savršena uda vrat mu biješe kao u labuda. Toliko rekoh, ja ne mogu više ko njegove čari da opiše. Ovaj poslanik koji nas je večeras okupio na ovaj mevludski program
jest onaj kojeg je Allah Dželešanuhu odgajao. On je sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Edebeni rabi, mene je odgajao moj gospodar, pa je moj odgoj najbolji." To je poslanik za kojeg je Allah Dželešanuhu rekao da je on leala hulukin azim, na najvišem stepenu morala. I on sallallahu alejhi ve sellem je došao da i mi budemo na tom visokom stepenu morala. Kad je naš voljeni poslanik definirao, određivao, nama kazao cilj svoje misije, rekao je: "Innema bu istuli u temime mekjari mel ahlak." Ja sam poslan da usavršim moral kod ljudi. Poslan sam da odgojim čovjeka. Allah Dželešanuhu je ljudima na zemlji poslao mnogo poslanika. Bog uzvišeni kaže da nam je o nekima u knjizi objavljenoj nam, dakle u Kur'anu, o nekima kazivao, a o nekima nije. Poslanik Muhammed alejselam je rekao da je došlo na zemlju od svjetova gospodara poslano čak 124.000 poslanika. Uglavnom, niko na zemlji, niko nije kažnjen prije nego je opomenut. Vema kuna muazi bine hata neba se resula. Nikog nismo kaznili prije nego što smo mu poslanika poslali. Od tih 124.000, vidite, o sasvim malo njih, mi smo u Mektebu učili da se u Kur'anu spominje poslanika koliko, djeco? 25. Ima još jedan. 25. Dakle, o samo malo njih je Allah Dželešanuhu nama kazivao. Ali vidite, mi o mnogo tih poslanika ništa ne znamo. Ali ono što sigurno o svih njih 124.000 znamo jeste da je svaki od tih poslanika došao sa jednom zadaćom. Da pokaže ljudima kojima je poslan, da im pokaže put koji vodi kuda? U dženet. Da im pokaže put koji vodi u dženet. E, naš poslanik, Muhammed alejhiselam, se od svih tih prethodnih poslanika u nekoliko osobina, karakteristika razlikuje. Između njih je i to da je on poslan cijelom čovječanstvu, je li tako? Svaki poslanik je poslan jednom narodu, a ja sam veli poslanik čovječanstvu. I da je on, sallallahu alejhi ve sellem, pečat vjerovjesništva. Nema poslije njega više. E sad to, braćo i sestre, znači da put koji je Muhammed alejhi selam pokazao je jedini, je konačni, koji vodi u kuda? U dženet. Nema drugog puta. To je on, sallallahu alejhi ve sellem, jednom ashabima radijallahu anhum čak prikazao i tako što je štapom svojim nacrtao ovako, povukao jednu liniju kroz pjesak i rekao: ovo je put. Kakav put? Pravi put. S desne i lijeve strane te prave linije nacrtao je mnogo drugih i rekao: ovo su stramputice. U stvari, ja mislim da je on tu na pjesku naslikao prijevod ajeta: ve men jebtegi gajrel islami dinen felen yukbele min. Ko bude želio neku drugu vjeru, ko bude tražio neki drugi put, a nema drugog puta, samo je jedan koji vodi u dženet, a zove se islam, neće mu biti primljen. Neće uspjeti. I zato, braćo i sestre, mi trebamo biti radosni. Da smo mi muslimani. Danas je Allah Dželešanuhu počastio tom neizmjernom milošću, tom neograničenom milošću, a on je erselnake rahmeten lil alemin, a on je poslan kao milost svjetovima. Danas je Allah Dželešanuhu počastio tom neizmjernom milošću. Pazite kako on uzvišeni tu milost koju nam je dao, a zove se islam, ne nama, čovječanstvu,
kako je opisuje? Fitretellah illati, pa to je vjera koja je potpuno prirođena vašim potrebama. Sve što ti treba, unutar toga se nalazi. I naš poslanik Muhammed a.s. je nas naučio da je moguće živjeti na dunjaluku sretan, a ne robovati dunjaluku. Naučio nas je da je moguće na dunjaluku ostvariti, ispuniti sve svoje želje i prohtjeve, a ne griješiti, a ne griješiti. Jer svemu zabranjenom u našoj vjeri postoji alternativa. Jer Bog dragi je tu vjeru prirodio, učinio je prirođenom našoj prirodi, našim potrebama. I naš voljeni poslanik je došao da mi budemo odgojeni, da nas nauči kako da mi, živeći vjeru, ljepotu njenu pokazujemo drugima oko sebe. To je naša zadaća. Naša je zadaća kao muslimana, kao sljedbenika poslanikovih, da živeći vjeru, njenu ljepotu svjedočimo. Živeći. Ili kako bih ja to rekao, da prestanemo pričati o vjeri. Jer mi imamo ovi vazova, dersova, priče koliko hoćeš. I da počnemo i da u tome budemo ustrajni. O vjeri govoriti jezikom kojeg svi razumiju, a taj jezik se zove djelo. Allah Dželešanuhu od nas zahtijeva, ja bih rekao, naređuje nam da mi budemo odgojeni. Kaže nam, ja ejuhellezine amenute kullahe hakatu katihi. O vjernici, bojte se Allaha, u Kur'anu je prevedeno iskreno se bojte Allaha. A ja nešto sebi budem zadovoljni kad kažem nekako, bolje ja razumijem kad kažem bojte se Allaha stvarno. Stvarno. Znaš kad ti nekome nešto ispričaš, kaže, jel stvarno? Stvarno se bojte Allaha. I bojte se Allaha stalno. Jer se ajet završava riječima i umirite samo kao muslimani. Nemoj se bojati Allaha samo kad te nešto dotjera do duvara. Samo kad ti je teško. Jer tad Allaha Dželešanuhu spominju svi, čak Faraon. Faraon koji je govorio, ja sam najveći Bog, šta je molio kad je počeo da se davi u moru? Šta je govorio? Kaže, de Bože, pomozi mi. Dakle, bojte se Allaha stvarno i neprekidno, čitav život. Vidite, Allah Dželešanuhu kaže da bi ti bogobojazni, ti odgojeni ljudi, a bogobojazan prije svega i iznad svega znači ne griješiti. Itek il meharime tekun, abede nas. Klonite se harama, bit ćete najpobožniji ljudi. Allah Dželešanu kaže da će bogobojazni iz svake situacije, iz svakoga belaja, iz svake životne okolnosti naći izlaz. Vemen jete kilahe jeđa lehu mahređa. Ve jerzuku minahe sulajah tesim. I daće vam opskrbu odakle se i ne nadate. Opskrbu. Vidite, u jednoj hadisi kuci, to naravno ne znači, to je Šejh Šaravi jednom divno objasnio ovaj hadisi kuci, u kojem Bog uzvišeni kaže, robe moj, nemoj me pitati za sutrašnju nafaku, jer ja tebe ne pitam za sutrašnje djelo. A onda on kaže, to ne znači da ne treba da se brineš i da ideš raditi, nego da ležiš, ne to. Nego kaže, umaraj tijelo za nafaku, ali ne umaraj srce. Idi radi, ali ne brini se, tvoje je sigurno što je Allah odredio. Zatim Allah Dželešanu kaže da će bogobojazni postići ono što žele. Ine lil mutekine mefazen. I još kaže da će oni doći venehe nefsanil heva fe inel džennete hijel meva. A ko nehe nefsanil heva, ko svoju dušu očisti od grijeha, sebe, od heva, od tih prohtjeva i toga, džennet je njegovo boravište. I vidite šta je sada to što se od nas traži. Šta je to poslanikov cilj? Njegov cilj je da nas odgoji. Ta bogobojaznost. Evo, bojimo li se mi Boga? Evo, sad ja nekoga pitam, bojiš li se Boga? Je li tako? Pa mi kad se s nekim ovako nešto pririječimo, pa ko biva neko nam počne prijetiti, a mi da pokažemo svoju hrabrost i stamenost, mi kažemo, ma ja se bojim samo Boga. Je li tako? Ne bojim se, a ni samo se Boga bojim. E sad, šta to znači bojati se Boga?
kako to ja mogu znati da si bogobojazan? Braćo i sestre, bogobojaznost mora biti u našim životima vidljiva. Vidljiva. Mora se u ponašanju očitovati. Jer šta je vjera? Ahlak. Vjera je ponašanje. Ja sam poslan da usavršim šta kod ljudi? Ahlak. Ahlak. E sad, kako to može neko tebe natjerati da nešto radiš? Kako može? Može li kako? Može li tebi neko nešto zabraniti? Možeš ti i meni nešto zabraniti? Kako ćeš mi zabraniti? Znaš kako, kako ona kaže, kako se ne možeš, kaže, prestati duhana, ja sam 1000 puta prestaju. Ja, lako je drugome reći, aj reci sebi. Sebi reci. Dakle, šta to znači okititi se lijepim osobinama? Šta to znači udaljiti se od grijeha? Šta te može udaljiti od grijeha? Samo i isključivo bogobojaznost, bogobojaznost. I zato se tamo fino u objašnjavanju ove bogobojaznosti, šta je to i kako se ona čita u našim životima, kaže da je slika, ako hoćete manifestacija naše bogobojaznosti, naš jezik. Jer bogobojazni čovjek, bogobojazna osoba, svoj jezik zaposli lijepom riječju, kazivanjem o dobru, prenošenjem znanja, zikrom. Ili, men kane yu'minu billahi vel jevmil ahiri felekul hajren evli jesmut. Ili šutnjom, jer Bog, poslanik Muhammed al-Islam kaže ko od vas vjeruje, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori samo ono što je dobro, ili neka šuti. Vidite, braćo i sestre, zloupotrijebiti jezik, a to znači ne govoriti lijepo, ili ako nemaš ništa lijepo reći, šutiti, to znači, braćo i sestre, i sebe, i okruženje, i džemat ovaj naš, i našu zajednicu, dovesti u opasnost. Počinioc grijeha koji zloupotrijebi jezik, koji šta? Ogovara, ružno govori ovo, ono i tako dalje, on prema izvorima naše vjere, prema potpuno vjerodostojnim hadisima, on uništava svoja dobra djela. Je li tako? Je li pitao poslanika sahabe, znate li vi ko je bankrot? Je li pitao? Oni su rekli, znamo, ko nema para, on je bankrotirao. A poslanik je rekao, nije taj. Nego između vas je bankrot onaj, muflis. Onaj koji ima namaza, ima posta, ima dobročinstva, ima... A dođe na ahiret pa je ovoga ogovaro, ovoga vrijeđo. I sada kad si ti krenuo na tabutu Bogu u susret, jesi ti ponio sa sobom ikakvo platežno sredstvo da to sve poplaćaš? Jesi ponio svoja djela. Šta si još ponio? I sad, pošto si ovoga vrijeđao, njemu moraš dati svoji namaza, jel tako? Ono me posta. I bankrotirao. A još imaš, još si bio pesin. Smutnja si bio, još. Sad na tebe će se tovariti tuđi. Samo mora se uspostaviti pravda. Tu pravdu, tu ravnotežu među ljudima, tu istinu među ljudima, to Allah Dželešanuhu, kako kaže tamo u onome stepeni duhovnog uzdizanja Ibn Kajim el-Dževzi, tu se kao Allah Dželšanu ne miješa. To šta ste vi između sebe pogriješili i uvrijedili, tu se Allah ne miješa. To morate raščistiti vi. Ako ne raščistite na dunjaluku, ima ahiret. Dakle, bogobojazan čovjek jezikom svojim svjedoči svoju vjeru. Vidite, Ahmed i Ebu Davud bilježe hadis u kojem kaže poslanik. Slušajte. Dakle, kako to može biti vjernik besposlen? Zamislite vi da je vjernik besposlen, ništa ne radi. Kaže poslanik. Kada vi činite zikr, pa napominje u hadisu, izgovarate subhanallah, elhamdulillah, Allahu ekber, te riječi, veli poslanik, uzdižu sa Allahovom dželešanuhu prijestolju aršu i oko arša veli kao pčele zuje, spominju ime onoga koji ih je izgovorio. Zar ne biste željeli, pita poslanik, da vam se ime gore spominje? A klanjaš ovdje namazi, začas izletiš, nemaš kad bagi bit na zikru. A idol ode pit kahu. Bogobojaznost se
svjedoči, braćo i sestre, i našim stomakom. Stomak je naš svjedok naše bogobojaznosti, naše vjere, naše odgojenosti, jer bogobojazan čovjek, osoba bogobojazna, u svoj stomak unosi samo ono što je halal. I vidite šta još? I šta još? I samo onoliko koliko je dovoljno. I samo onoliko koliko je dovoljno. Vidite vi taj paradoks na zemlji. Imate jedan dio tamo svijeta, ajde kajmo Afrika i tamo, ljudi pješače 50 km da nađu hranu. Ovi ovdje trči da potroši ono što je poju. Jeste i vidli, trče, krošu mu, kralji trče. Kad bi on mogao biti sebi starješina da ne pojede, jel de? Da posluša našeg voljenog poslanika koji nas je došao odgojit, koji je rekao kad jedete, jednu trećinu stomaka napunite hranom, jednu vodom, a jednu šta jednu? Ništa jednu. Ništa jednu. Ali haj budi sebi starješina, haj budi sebi starješina. Možeš li? Zamisli da ti sebi trebaš reći, neću sad neću. Vidite kako je to teško. Vidite kako je to teško. Šta to znači biti vjernik? Mi trebamo se duboko, ozbiljno zamisliti nad tom riječju vjernik i pitati sebe. Jesmo li mi stvarno ubijeđeni u ono što vjerujemo? Jesmo li mi u to ubijeđeni? Vidite šta je rekao poslanik. Ko samo jedan zalogaj haram hrane unese u svoj stomak, 40 dana mu neće biti primljena dova. 40 dana. Jedan zalogaj. Jesmo li mi učili? U Mektebu ova djeca uče uslove za namaz. Kaže da bude čisto tijelo, odijelo i... Šta je čisto tijelo? Šta je čisto tijelo? Jel samo okupano čisto tijelo? Ne, vidi. Popio pivu u četvrtak. U četvrtak popio pivu, a u petak došao na džumu. Šta mu je u tijelu? Haram. Hoće li biti primljena dova? Neće. Neće. Evo i djeca znaju. Neće. Prestao piti u oči Ramazana, viče uz Ramazan, ne pije. A treba proći koliko? 40? Šta ima od toga? Jedan zalogaj haram. Šta je čisto odijelo? Je li samo oprano odijelo čisto? Poslanik je rekao, ko kupio odijelo za 100 dirhima, ajmo reći 100 eura. 99 je zaradio na dozvoljen način. Lijepo, halal. Jedan se u to umiješao negdje. Nije čisto odijelo. Nije čisto odijelo. Je li tako? Šta je to musliman? Ljudi, zamislite vi da smo mi musliman. Da smo mi musliman. Kako bi se ljudi divili nama i željeli biti to što smo mi. Zamislite. Ja sam prošli mjesec izašao podatak da je, pazite dobro, da je u Federaciji Bosne i Hercegovine u prvih 8 mjeseci od januara do avgusta u kladionicu naš siromašni sirotinski narod, u kladionicu uplatio 1.300.000.000 maraka. Milijardu! Zamislite vi da smo mi bogobojazni. Pa u federaciji su 80%, ne znam koliko, muslimani. Na popisu se 2013. svi izjasnili da su vjernici, jel tako? Zamislite da smo bogobojazni i da smo 1.300.000.000 sabrali na jednu kamaru. Koliki smo hajr mogli učiniti? Zamislite. U Zedo kantonu 130 miliona ljudi. A koliko ima djece, nemaju da plate kartu mjesečnu iz svog sela do u Zavidovića ili do u Zenicu. Koliko ima ovoga, koliko onoga i tako dalje. A zašto smo to uradili? Zato što nismo bogobojazni. Bogobojaznost, ta naša vjera, to što je došao poslanik da nam prenese, svjedoči se, braćo i sestre, i našim rukama. Jer ruke bogobojaznog čovjeka žure učiniti dobro djelo. Žure učiniti dobro djelo. Nas uzvišeni Bog podstiče. Ako hoćete, naređuje nam. Kaže, natječite se u dobru. Natječite se u dobru. Pa nam kaže poslanik, da biste vi bili sretni, zadovoljni. U stvarima vjere, u stvarima dobročinstva, uvijek gledajte one koji su bolji od vas. I probajte i stići, probajte i prestići. A u stvarima dunjaluka, šta je bilo? Hajde. Šta sam ja ono zadnje rekao? Dokle sam došao? Niko ne sluša, gledaj.
Dakle, ta bogobojaznost treba biti vidljiva u našem ponašanju. I u onim stvarima koje su rekoh, vjera. Trebamo se ogledati u one koji su bolji od nas. Pa probati istići, prestići. Festebi kul hajra, tu dobro se natjecati. A u stvarima dunjaluka, kad misliš da ti je teško, kad misliš da imaš malo, poslanik nas savjetuje, pogledaj onoga koji ima manje od tebe, pa ćeš vidjeti kako ti je dobro. Je li tako? Pa ćeš vidjeti kako ti je dobro. Zamisli koliko je tebi dobro. Zamislite vi šta to treba biti da čovjek bude sretan na zemlji. Pa poslanik kaže, ko osvane, zamislite, ko osvane, zdrav. Sigura, neće ga niko napast, neće mu niko provaliti u kuću. I ima taj dan da jede, ima danas da jede. On je sretan. Zamislite vi, ja se često ujutro upitam koliko li ljudi je jutro se probudilo i pita se šta će danas jesti. To su stotine miliona ljudi na zemlji. Ljudi, razumijete vi to? A mi se ne pitamo ni šta ćemo za mjesec jesti, je li tako? Ni za mjesec. Možda ni za godinu. Kako je nama dobro i koliko bi mi trebali zahvaljivati Allahu Dželešanu. Koliko je on nama podario tih blagodati. Ali ta zahvalnost Allahu Dželešanuhu nije jednoobrazna, braćo i sestre. Nije zahvaljivati Allahu samo sjediti i vikati Alhamdulillah. Vidiš, šta je zahvalnost? Jesmo li kad čuli hadis u kojem je poslanik rekao iskoristite pet stvari prije pet drugih, je li tako? Pa šta je rekao? Iskoristi zdravlje prije bolesti. Šta je zahvalnost na zdravlju? Šta je zahvalnost na zdravlju? Zahvalnost na zdravlju je da ustaneš i odeš u džamiju na sabah. Je li tako? Svugdje postavim dilemu pred ljude ovu. Hoću da počnete misliti o vjeri našoj, o sebi, da se počnete svađati sa sobom. Kakav sam? Mogu li biti bolji? Zamisli da imaš nedo Allah rak. Bolestan, metastaza. I dođe ti neki sasvim pouzdan glasnik od Boga. Sasvim pouzdan glasnik od Boga i kaže ako budeš išao 40 jutara u džamiju na sabah ozdravit ćeš. Bi li išao? A ko ne bi išao? Rekao bi noste me. Puzajući bi išao. A vidite sada braćo i sestre, nama je došao sasvim pouzdan glasnik od Boga. Muhammed el Emin. Je li tako? Sasvim pouzdan glasnik od Boga. I rekao nam, ko klanja sabah u džamiju, u džematu, čitav dan je pod Allahovom zaštitom. Vjerujemo li mi tome glasniku? Jel vjerujemo? Ja ovako došao u jedan džemat u Bosni, man, puna džamija, mevlud, krca, to ne može sve stati. Sve puno. Vole poslanika, jel de? Pitam ja koliko vas dođe na sabah, kada je troje, kada mi eto koliko volite poslanika. Eto. Jel to ljubav prema poslaniku? Je li tako? To je ljubav prema poslaniku. To da živiš ono što je poslanik živio. Da se žrtvuješ na putu na kojem se on žrtvovao radi nas, radi čovječanstva. Dakle, to što je poslanik donio ima jedan cilj, da budemo odgojeni, da budemo ljudi. Poslanik je također rekao, ko klanja jaciju u džematu, u džami, čitavu noć će biti pod Allahovom zaštitom. Šta bi nama falilo? U granicama naših mogućnosti, vidi, ja često kažem, mi svi znamo, nas Allah ne tereti onim što ne možemo. Hoćemo biti krivi za ono što ne možemo, je li tako? Možemo li mi sad ići riješiti krizu u Jemenu, man da bude tamo sve lijepo? Možemo li? Ne možemo. Ali vidite, braćo i sestre, sebe uvijek progonite pitanjem kako ću ja Bogu odgovoriti za ono što sam mogao, a nisam. Pa onda kaže, na primjer u tom hadisu, iskoristite bogatstvo prije siromaštva. Šta je zahvalno za bogatstvo? Sjesti i vikati alhamdulillah, a na računu 500.000 ili 100.000 nisi dao zekijat, ne daješ sadaku, ne dijeliš. Šta je zahvalnost za novac? Šta? Vikati alhamdulillah. Ne, nego podijeliti. Podijeliti. Jer bolan, hej, vjerujemo li mi tom našem poslaniku? Svako jutro, veli poslanik, na zemlju siđu dva meleka. Svako jutro. Jutro su bili, doće i sutra. Jedan od njih viče gospodaru, onome koji dijeli daj još mu daj. Onome ko škrtari, uskrati mu. Naš mudri bosanski narod kaže škrtica od tuđe kase čuva ključ. Kad umreš, jaro moj, šta je tvoje? Ono što si podijelio, ovo što je ostalo u kasi,
E vidi sad, kasa tuđa, nije više tvoja. Nije više tvoja. I tako da ne nabrajamo šta je zahvalnost, dakle, za zdravlje, šta za bogatstvo i tako dalje. Ta bogobojaznost se očituje, kako bi se to reklo u literaturi, i noga bogobojaznog čovjeka korača putem koji vodi Božijem zadovoljstvu. On se boji biti na putu besposlice, dangube. On se boji ići stazom koja ne vodi Božijem zadovoljstvu. I vidite sad, slušajte, kaže poslanik, na svaki korak kojeg načiniš do džamije, šta se piše? Jedno dobro? Na svaki korak. Jedno loše? Briše. I stepen ugleda tvoj kod gospodara svjetova se povećava. E, vidi. I ugled tvoj kod gospodara svjetova se povećava. A sada ja imam običaj to često reći. Kad mi kažemo džamija, džamija, braćo i sestre, ja sam siguran da se u ovoj riječi ne podrazumijeva samo ovi zidovi i samo ovaj tepih. I ne znam ja luster, i ne znam ja kupola, i ne znam ja munara. Sad sve manje jedna, sve više dvije munare sad. Skoro došli oni Eufor ima u Bosni i došli nešto kod mene, treba hoće da razgovaraju, da nešto pitaju. I kažu meni, jesu li, kaže, ove dvije munare u Bosni šijske, a ove sa jednom sunijske? Ne znaju ljudi, oni misle gdje su dvije, ko na Azharu, one gore, dva vrha. Šta će ti dvije munare? Šta, čemu to služi? Gazi Ustrebeg je imao više para nego mi. Što nije napravio dvije munare? Nije, on je napravio biblioteku, pa napravio Han, pa Hanika, pa bolnicu, pa haha. Što nije napravio? Što nije napravio? Bio pametan čovjek. Je li tako? Pa jest tako. Pametan. Dakle, džamija je način života. Kako bi vi, po čemu bi vi trebali prepoznati da je neko džamijski čovjek? Po čemu? Po čemu? Po podvraćenim pantolama ovako. Jel po tome? Nije po tome. Jel ne znam ja po čemu? Po većoj ili manjoj bradi? Po čemu? Po ponašanju. Po ponašanju. Da kad govoriš, istinu govoriš. Da kad obećaš, ispuniš. Da si pošten. Da ne varaš, jer kako je rekao poslanik, ko nas vara, ne pripada nama. Ne pripada nama. Ja se često pitam, jel mene ikad prevario neko ko klanja? Jes, ljudi moji, više puta. Jes, jel tako? Dakle, vjera je više od namaza. Džamija je više od safa. Džamijski čovjek koji ide u džamiju, on ide u džamiju da mijenja sebe. A iz džamije izlazi da mijenja svijet oko sebe. I sad zamislite vi, evo mi smo u džamiji, u ovom Bielefeldu. I ideš negdje na posao u neku firmu i promatraju te tvoje radne kolege i u neka doba priđu i kažu ti, dobro bogati, kako si ti tako iskren? Kako si ti tako pošten? Zašto si ti tako lijepo odgojen? Zašto ti nikad ne lažeš? Ti kažeš, ja sam musliman. Jel' tako? A onda te pita, kako je moguće da ti imaš tako fino odgojenu djecu? Kako je moguće da ti imaš tako skladan brak? Odakle tebi dolazi to da ti tako brineš o roditeljima, oci i majci, svaki dan im ideš i obići, pitaš i šta im treba i tako dalje? A ti kažeš, ja sam, šta sam? Musliman. Bili neko želio biti to kad bi mi njih zadivili našim ponašanjem? E, to je naša zadaća. Čime je poslanik osvajao ljude? Čime? Pa time. Poštenjem, iskrenošću, blagošću, jel tako? Lijepom riječju. I konačno završit ću, jer predugo je ovo sve. Bogobojazni čovjek, po mom dubokom ubjeđenju i prema onome što u opisima njegovima piše, ja neću reći neprekidno, ali često, vrlo često razgovara sa sobom. I nastoji, bori se. Iz svoga srca potisnuti sve što bogobojaznosti zauzima mjesto. Jer srce vjerničko treba biti ispunjeno čime? Bogobojaznošću. A šta se u tim našim srcima nalazi? Nalazi se, na primjer, zavidnost. Je li tako? Stanuje li tamo zavidnost? Stanuje. Stanuje li tamo mržnja? Može biti, ne do Allah, stanuje. Stanuje li tamo zluradost? Može biti, stanuje.
A sve je to patnja. To je patnja. Zamislite vi koliko pati onaj koga progoni zavidno srce. Možete vi koliko on pati. On se liježe i on se budi i liježe s mukom što onaj tamo ima, a on nema. Što je u onoga tako, a u mene nije. Možete misliti kakva je to patnja. A sad ti zamisli. Nas je poslanik došao da nam kaže, vidi, pa taj što je bolji od tebe, on tebi nije opterećenje, on je tebi inspiracija. Fes tebi kul hajrat. Vi se morate natjecati u čemu? U dobru. Pa ako je on bolji od tebe, ti nastoji biti bolji od njega. Ne želeći da on to nema. Ako ja nemam, nek nema ni on. Jel' tako? A to nije islam. Islam je da se raduješ tuđem uspjehu. Kako je rekao poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kad ti činiš dovu za svoga brata. Zamisli da ti negdje u tišini svoga doma kažeš, dragi Allahu, pomozi onom komši Ahmi. Pomozi mu. E tad kad ti činiš dovu za tvog brata, ko čini za tebe? Ko? Meleki. E sad vi reste, je li bolja tvoja ili meleka dova? Molim Boga da nas pomogne. Amin. Ja se zahvaljujem Izet Efendi da te Allah nagradi. A ovaj program ćemo završiti također još jednim odlomkom iz Kur'ana. Počastit će naš hafiz, gost Aziz Alili. Svakako, ja selam i još dvojica kolega su umeđu vremenu došli, Aldin Efendija Kusur, imam iz Hanofera, koji će nam predvoditi večeras ako ovu dajaciju namaz. Džemal Efendija iz Esena će nam na kraju, posle Ašareta, proučiti dovu, molit će Allah uzvišeno da prospe bereke. Mi smo doista, evo, ja dijelim sa vama mišljenje također, da smo svi počastovani muslimani u Bielefeldu, što imamo u našoj zajednici. Evo, večeras prisun najboljih, ja bih rekao, vajza, hatiba, Izet Efendiju i najboljeg učača Kur'ana, Hafza Zila, elhamdulillah. Bujru. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ti ćeš ovdje, do. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا السماء الحمد لله الذي وهبني على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين آمين آمين